Nisam bio do džabe. A čekajte da vas pitam nešto, izvinite što sam vas prekinula. Ko je ova gospođa? Ova gospođa mi je, strašno mi je poznata ova gospođa. Gospođo, gde vi radite? Jesmo se mi sreli negdje? Nismo? Ne. Kako nismo? Pa vi radite u Sava centru. Mislim, tu kod Sava centra. Ne radite? Ne. Ma radite. Ne mogu da se sećam.